Poštovani građani, uzurpacija Ustava i zakona obilježava rad institucija u doba korone virusa. Predlogom izmjena ovog zakona aktuelna vlast, odnosno vlada, priznaje da je radila u prethodnom periodu nezakonito. Kad smo vas upozoravali da kršite Ustav i zakone, vi ste, ministre, ostajali gluvi i nijemi. Nijesmo dobili odgovor od vas. Nemoguće, nenormalno je da se na osnovu uredbe formira nacionalno koordinacijono tijelo koje ima ovlašćenja iznad vlade. To je danas organ koji dominira Crnom Gorom. Svjedoci smo mnogih manipulacija, tako politički zloupotrebljavate zabrinutost za živote građana, isto kao što su vaši koalicioni partneri 90. i 91. godine zloupotrebljavali priču o zabrinutosti za živote kada su slali naše braću, drugove, kumove na Dubrovačko ratište. Tada vaše današnje koalicione partnere nije bilo briga što se izgubilo 200 života. E danas se ponašate na sličan način pod plaštom brige za živote. Vi ste uveli diktaturu u Crnu Goru. Ali sve smo od vas mogli da očekujemo. Od vaše vlade, poslanika Demokratske partije socijalista. Ali da će krenuti propaganda u kojoj će da dominira priča kako je crnogorski zdravstveni sistem superiorniji u odnosu na zdravstveni sistem Srbije, to zaista nijesmo mogli da očekujemo. I po tome ova kampanja će ostati sramna. Da li postoji bilo ko u vladi Crne Gore, bilo ko u Demokratskoj partiji socijalista da nekad nije za svoga člana uže porodice ili za sebe lično tražio neku pomoć zdravstvenih institucija iz Beograda. Ili da čekate beogradske ljekare da dođu ovdje. Sigurno da takvog danas nema. I šta vi pričate o tom zdravstvenom sistemu? Ministre Kenane Hrapoviću, da li zbog toga osjećate bar trunku stida i sramote? Direktno vas to pitam. Ne bi voljeli da provjeravamo lojalnost zdravstvenom sistemu i kome iskazujemo veće povjerenje kad dođe neka teška situacija. I još dok ide ta propaganda medija u Crnoj Gori. Prije neki dan ili juče predsjednica vlade Srbije došla je u Novi Pazar, 7 medicinskih radnika je okrenulo leđa premijerki Srbije. I ništa strašno. Ali crnogorski mediji bruje. A šta ćemo, ministre, kad na stotine ljekara u Crnoj Gori okrenu leđa predsjedniku države Milu Đukanoviću, na taj način mu pokazujući da se ne slažu sa zakonom o slobodi vjeroispovijesti. Mediji u Crnoj Gori o tome ćute. Ali je važna propaganda u Novom Pazaru Sulja Ugljanina i njegove stranke. E, to je vijest dana, vijest nedjelje, da se pokaže ponovo kako Srbija nema dobar zdravstveni sistem. Da ne pričamo o ovoj potpunoj diskriminaciji o zabrani ulaska građana iz susjednih zemalja. Nekima čak ni ne pomaže ni da budu u bolnici 15 dana u Srbiji pa dođu u Crnu Goru sa negativnim testom, nego moraju u samoizolaciju ili u karantin dok drugi mogu da dolaze bez ikakvih kontrola. I još jedno nevjerovatno loše ponašanje, i to se pokazuje koliko je politizacija uzela maha, zabranjujete političke skupove i litije, a mogu svadbe i maturske večeri. A da vas pitam, ministre Hrapoviću, kad se sretnu Milo Đukanović i predsjednik Hrvatske Zoran Milanović
i organizuju veliki skup u Kotoru i fotografišu se, da li je to politički skup? Kako oni to mogu da rade? A vi ste raspisali izbore, a hoćete da zabranjujete političke skupove. Složit ćete se, tu nema nikakve logike. Takođe, vaša priča kad ste proglasili Crnu Goru korona free destinacijom. Znate li kad će Crna Gora biti free destinacija? Kad maknemo sa vlasti vas i Demokratsku partiju socijalista. Tada će Crna Gora biti jedino slobodno društvo i slobodna zemlja.